Fotografije, rukopisi, notni zapisi, video zapisi, povelje, nagrade, dio su bogate izložbe pod nazivom Retrospektiva ansambla Iskre. Retrospektiva samo ime kaže, jeste jedan mali vremeplov kojim ćemo mi eto, da zaplovimo tim nekim našim brojem 45. Taj naš broj 45 zvuči puno, pogotovo za žene kad se kaže u godinama, međutim prošao je, ali zaista za tili čas. Mi se osjećamo i dan danas kao one djevojčice koje su 74. godine započele ovu priču u horu i ansamblu, kada se još nije zvalo ni iskre, kada je Čika Slavko zaista, zaista na inicijativu grada i svojim sobstvenim entuzijazmom započeo ovu zaista lijepu priču, naravno ni sam ne znajući da će trajati ovoliko dugo i na ovakav način. Način. Prisjećale su se članice Iskri brojnih događaja, anegdota i ljubavnih priča vezanih za ovaj ansambl. Zanimljivo je da je nekoliko uspješnih brakova sklopljeno zahvaljujući članstvu u Iskrama. Moj suprug je sadašnji suprug, a tadašnji je momak, a, svira u orkestru ovog ansambla koji je tih 70. i 80. godina brojao preko stotinu članova što iz hora, što iz orkestra. I naša ljubav upravo potiče iz tog ansambla, tako da evo ove godine smo proslali 30 godina braka i jedan smo od parova koji je iz tog ansambla u stvari i sklopio taj brak. Izložba je uvod za svečani koncert povodom 45 godina postojanja ansambla koji će se održati 30. novembra u 19. sati u Bosanskom kulturnom centru Tuzla. Vokalni ansambl Iskre osnovan je 1974. godine. Osnivač ansambla je profesor Slavko Jović, kompozitor, profesionalni aranžer koji je 36 godina uspješno vodio ovaj ansambl.